بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. Sva slava i hvala pripadaju samo Allahu dželle ve'ala. Neka je slava i hvala uzvišenom Allahu onolika kolika je njegova veličina i koliko samo njemu uzvišenom dolikuje. Neka je salavat i salam na Allahova poslanika i miljenika Muhammeda Mustafa sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, sve ashaabe i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Allahu subhanahu wa ta'ala na početku i na kraju i u svakom stanju ponizno i pokorno se vraćamo i svjedočimo da nemamo drugog znanja osim onog znanja koje nam Allah dželle ve'ala podari svoje dobrote, blagodati i milosti, pa ga molimo subhanahu wa ta'ala da nam tu svoju dobrotu, blagodati i milost prema nama poveća, da nam podari korisno znanje, znanje od kojeg ćemo se okoristiti, svoj život po njemu uskladiti, time ga popraviti, a doista je Allah sve znajući, sve mogući i mudri. Nama je dobro poznato, svjedoci smo i sami, kroz Allahovu dželle ve'ala knjigu također saznajemo i kroz hadise Allahovog poslanika alihi salatu wasalam, da nas je Allah odlikovao brojnim blagodatima. Brojnim odlika, bez sumnje, za nas vjernike najveća blagodat, a kasnije će shvatiti, možda i kada bude prekasno, svi, da je doista najveća blagodat cijelom čovječanstvu Allahov din, Allahov vjera, uputa. Vjernici su svjesni toga, a i drugi prije ili kasnije shvatit će da je to najveća blagodat za kojom su trebali tragati. Dakle, vjera, islam je najveća blagodat koju vjernik poživio. I s njom dolaze brojne druge blagodati. Brojne druge koristi koje se ne mogu postići mimo dini islama. Koje se ne mogu postići u nekoj drugoj vjeri. Pa, samo je vjera islam put do Allahovog zadovoljstva. Samo onaj koji živi islamom ide putem koji vodi do Allahovog zadovoljstva. To jest, samo ako budeš musliman, ako budeš vjernik, živio po dini islamu, Allah će biti zadovoljan tobom. Allah će biti zadovoljan tobom, a to je na ahiretu najveća blagodat. Postiže se najvećom blagodati na dunjalu. Pa vam je dobro poznat kur'anski ajet, često se citira, a i drugi ajet je o tome govor. الْيَوْمَ اِمَلْتُ لَكُمْ دِينَكُمْ وَأَتْمَنْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي وَرَضِيتُ لَكُمْ لِلْإِسْلَامِ. Danas sam vašu vjeru potpunio i svoju blagodat također prema vama potpunio i zadovoljan sam da vam islam bude vjeran. Dakle, najveća blagodat jeste islam. I sa tom vjerom, tom najvećom blagodati, na dunjaluku postiže se Allahovo zadovoljstvo, najveća blagodat na ahiretu. Oni koji čuvaju ovu blagodat ljubomom na dunjaluku, koji žive istinskim islamom, kakvim ga je Allah objavio u potpunu, od njega ne odbacuju, niti na njega ne dodaju. Žive smirenim i spokojnim životom. Žive u rahatu. Zasigurno. Ko živi onakvim islamom, kakvim ga je Allah objavio, živi u rahatu. Prije svega, pitajte nevjernike, pitajte one koji su na stranputici, poslušajte od stanja novotara, vidjet ćete da žive u potrganosti, uzrojanosti. Nemaju spokojnosti i smirenosti u svom životu.
vjernici koji žive istinskim islamom, kakav je objavljen, žive u najvećem rahatluku, makar ih snalazila, a moraju ih snalaziti brojna i teška iskušenja. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem živio je najljepšim životom, a bio je najviše iskušen. Nema ni jednog poslanika prije njega da je bio nečim iskušan, a da on, alejhi salatu ve selam, nije istim ili sličnim iskušan. Na njemu su se slomila sva iskušenja. Nad njim se sabrala i nabrala sva iskušenja, ali je živio najljepšim životom. I malo neko da ne bi poželio da je živio njegovim životom. Zasigurno sve jedan od nas bi volio da je živi takvim životom. I kasnije svi oni koji su ga dosljedno slijedili, makar prolazili, a moraju proći, što je Allahov sunnet, zakon na zemlji, moraju proći kroz iskušenja, ali oni koji su živjeli njegovim životom, nastojali biti što dosljedniji u njegovom slijedjenju, živjeli su u rahatluku, rahatluku srca, spokojnosti i smirenosti. I Allah dželle veala to obećava u brojnim kuranskim ajetima. Pa kaže, men amila salihan, dakle prethodni ajet u suri Al-Maide koji je spomenut, poznat on. Danas sam vašu vjeru u suri Nahl kaže dželle veala, men amila amelan, men amila salihan, wa huwa min zekarin au unsa, wa huwa mu'minun, falanuhyiyannahu hayatan tayyibah. Onaj koji bude činio dobra djela, bio muškarac ili žena, a bude vjernik, bude vjerovao, mi ćemo mu dati da živi lijepim životom. Mi ćemo mu dati da živi lijepim životom. Kaže dželle veala u suri Al-Baqara, فَمَنْ تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. Onaj koji bude slijedio moju uputu, moju knjigu, ono što je došlo u njoj, on neće ni od čega strahovati, niti će za ničim žaliti. Živit će smirenim, spokojnim životom, rahatom. U suri Taha slično kaže dželle veala, فَمَنْ تَبِعَ هُدَايَ فَلَا يَضِلُّ وَلَا يَشْقَى. Onaj koji bude slijedio moju uputu, neće otići na stranputicu, niti će živjeti nesretnim životom. Zar da Allah ljudima nešto objavi, zbog čega će biti stavljeni na patnju, da žive u nesreći, nesretnim životom. Allah nam je u svojoj knjizi pojasnio, dao upustva smjernice kako da živimo, jeli, na najljepši mogući način. Međutim, kaže, وَمَنْ أَعْرَبَ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً بَنْكَ. Dakle, u sljedećem nam sure Taha, 23-24. Ali onaj koji se okrene od moje knjige, on će živjeti teškim, tegobnim životom. Na dunjanku i dalje ajeti govore šta će biti s njim, na ahiretu. Dakle, onaj koji bude slijedio din islam, kakav je objavljen, što je god moguće bliže. Naravno, neko može, neko ne može, ali bitno je da se čovjek trudi da slijedi što je god moguće više poslanika alejhi salatu vesselam. Jer je on i rekao, seddidu wa qaribu, nastojte da budete što bliže i da u tome budete što umjereni. Dakle, ono s čime je došao poslanika alejhi salatu vesselam. Živjet će smirenim i spokojnim životom. Samo se sa islamom postiže spas od džehennemske vatre. Samo muslimani mogu se nadati spasu od vječne džehennemske vatre. Pa zar da se čovjek poigrava s vjerom, zar da se čovjek tjenka sa vjerom, islam je razlog spasa na dunjalku i ahiretu. Onaj ko se ne bude držao dini islama, nikako ili kako treba, dakle stavlja sebe pod upitnik. Hoće li se spasiti na kraju? Od džehennema. Kaže dželle veala poznati vama ajtima, inne dine inda Allahi islam. Kod Allaha je vjera jedino islam. Ili Allah priznaje jedino život po islamu. Allah priznaje jedino da se živi po islamu, kako je doslovan i bolji prijav. Jer je din često dolazi i ispravno je da dolazi u kontekstu značenja života, odnosno činjenja djela. Allah prima djela, rad
الإسلام يدين. وصلنا سوامي ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. تقول رسول آل عمران فيصلني وعيك onaj koji bude slijedio i tražio neku drugu vjeru mimo islama, to mu nikada neće biti primjer. Upotrebljen je glagol za buduće vrijeme. Felen, yukhbalan. Nikada mu to neće biti primjer. Nikada. Ni na dunjanku, ni na ahiretu. Ovo je til ahireti min al-khasir. A on će na ahiretu biti od stradalnika. Od sigurnih stradalnika. Ko bude tražio neku drugu vjeru mimo islama. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. Oni koji budu vjerovali i svoje vjerovanje ne budu miješali sa nevjerom, odnosno s mnogobožstvom, ne budu se poigravali sa svojom vjerom, već budu ljubomorno čuvali i pomili se svega onoga što narušava vjeru, a ponajviše mnogobožstvo, njima pripada sigurnost i njima pripada pravi put na dunjalku i sutra sigurnost i pravi put do dženneta, na ahiretu. Brojne druge blagodati koje dolaze sa din islama. Pa vidimo dakle koliko je ozbiljno da se čovjek drži vjere. Da se ne poigrava s vjerom. Dobro. Ako je vjera ovako ozbiljna stvar, ako od nje ovisi čovjekov dunjaluk i ahiret, ne možemo zaboraviti, vječni ahiret. Vječni ahiret. Nema više popravka, niti ima nakon što se zatvore u počkonosti džahennemska vrata više izlotve džahennem. Ako je Allah dželle veala za dostavljanje dina, jer u svakom vremenu, dakle u svakom vremenu je bio islam vjera, ako je za to zadužio najodabranijeg meleka, i ako je u svakom vremenu objavljivao vjeru najboljem čovjeku u dato vrijeme, a što se tiče naše vjere, najboljem stvorenju općenicu. Objavio je din islam preko najodabranijeg meleka na najbolje i najboljem stvorenju. Koji kada hodim? Najodabranijem poslaniku. Najbolji poslanik od svih. Muhammed Ali Zavadu Vesanam. Ako je sve to tako, a jeste, onda to dakle govori o ozbiljnosti, važnosti, obaveznosti, čvrstog, potpunog pridržavanja za vjeru. I također gledanja od koga se uči ova vjera. Od koga se stiče ova vjera. Ako je Allah dželle veala svoje dobrote tako se obavezao, preko najodabranijeg meleka, najboljim čovjek u dato vrijeme i potpomagao ga svim svoju podršku, pomoć, slavu, da se dostavi vjera, onda dakle to ima težinu, to ima važnost. Pa dakle, onda treba da gledamo kako, na koji način mi učimo tu vjeru. Učimo li prije svega, držimo li se te vjere i kako i od koga. Allah subhanahu wa ta'ala pravi razliku u svojoj knjizi između učenih i neuki. Dakle, ima jednih i drugih. Nisu svi isti, nisu svi neuki, neki su svi učeni. Jedni imaju svoje osobine, drugi imaju svoje osobine. Jedni se odlikuju po nečemu, drugi se odlikuju po nečemu. Pa kaže Jalla Vala u svoj Zumer, kul hel jestevi ledine ja nemun, on ledine la ja nemun, reci zar su isti oni koji znaju i oni koji ne znaju? Su li isti oni koji znaju, koji imaju znanje i oni koji ne znaju? Nisu isti. Pa posebno odlikuje učene i spominje ih u sebe. Zato je da to može biti svako. I da svako može pričati o dini. Zbog čega bi Allah subhanahu wa ta'ala jeli spomenuo samo njih u sebi? Onda bi općenito ljude spomenuo sebi. Pa je rekao u suri Ali Imran, šehid Allahu ennehu la ilaha illahu wal melaikatu wa ulul ilm ka iman del kisu. Allah svjedoči da je on, da nema drugog Boga mimo njega. Allah svjedoči da nema drugog istinskog Boga mimo njega. I meleki i učeni to svjedoči. I svjedoči da postupa pravedno. Pa kada bismo se vratili na komentare islamskih učenjaka povodom ovoga ajeta, šta su rekli? Kažu da nije druge odlike, da nije druge počasti učenim ljudima od ove, da ih Allah spominje u sebe.
to bi bilo dobro. Jer da postoje bolja stvorenja od učenih, Allah bi spomenuo sebe. Spomenuo je sebe, dželavala, spomenuo je meleke, zatim je spomenuo učene ljudi. Pa Allah dželavala pravi razliku između vjernika po tome upravo, po znanju. Oni vjernici koji imaju više znanja na boljem, visočijem stepenu su kod Allah. Kaže u suri Al-Mujadala, يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. الله на височије степене уздиже од вас свих općенито људи оне који вјерују. Од Аллаха су на посебном степене они који вјерују, а изнад њих они којима је дато знање. И бројне друге, дакле, одлике. Дакле, нисмо сви исти. Allah nas je odlikovao po upravo znanju o vjeri. Dakle, postoji razlika. Kakav treba biti onaj koji dostavlja nam znanje? Dostavlja din. Pred kim trebamo sjediti? Ili truditi se da sjedimo kod takvih? Najbolje oslikavaju riječi Allahovog poslanika, ali i sada tu osara. Innama al-ulama warathatu al-anbiya. Doista su učeni nasljednici vjerovjesnika. Doista su učeni nasljednici vjerovjesnika. Dakle, ti učeni trebali bi biti nasljednici vjerovjesnika u svemu. U svemu. I mi bismo trebali, dakle, tražiti znanje kod takvih, koji su, što je god moguće, bliže vjerovjesnicima poslanici. Nažalost, danas stanje nije ovako, je li tako? Svjedoci smo, sudionici, mnogi od nas i učesnici u ovakvom današnjem stanju. Danas vjera i govor o vjeri postala je maltene kao sofra s kojoj uzima ako hoće i dijeli drugima ako hoće, kome hoće. Dok kada je u pitanju neko drugo znanje, dunjaločko znanje, gdje su u pitanju ljudski životi, gdje je u pitanju ljudski imetak, zna se ko govori. U te discipline i te nauke ne opušta se svako. Prelijep govor ima veliki islamski učenjak, Ibn Ređeb. Čuli ste da je, Elhamdali, Rahimahullah. Ibn Ređeb, koji ima jedan od najljepših, najboljih komentara na 40 nevjerojatnih hadisa. Sličnost između njega i Ibn Hađara je? Koja? Jedan i drugi imaju na Buharin Sahih komentar. I kod jednog i kod drugog se zove Fethul Bari, je li tako? S tim da Ibn Ređeb, rahimahullah, nije ga završio. Dakle, ima samo oštampanih, zavisno da kako oštampao, otprilike oko 10 tomova, ali kažu da ga je završio, da ga je završio, ne bi bilo bolje komentara od njegovog, na Buharin Sahih. Ali je Ibn Hađar, koji je bio šafijskog meseba, ovaj je bio ambelijskog meseba, on je završio, on je uradio, priveo jeli, kraju i to je najbolji komentar koji postoji. Kaže ovaj prvi, Ibn Ređeb al-Hanbeli, rahimahullahu ta'ala, Allahu dragi, čudno bi stanje. Kaže, Allahu dragi, čudno bi stanje. Da se pojavi neko pred ljudima i da sebi priziva znanje iz neke dunjaločke discipline oblasti. Da tvrdi i priziva sebi sposobnost u proizvodnji nečega, tako govori Marđan. I traži od ljudi novac, da mu ljudi dadu svoj novac, on će ga upotrijebiti u proizvodnju toga, čemu poziva. Priziva da ima znanje. Kaže, ukoliko ga ljudi ne poznaju, ne znaju gdje je učio, pred kim je sjedio, ne znaju njegovu biografiju, kaže, zar misli, da će mu dati svoj novac? Naprotiv, kaže, utjerat će ga u laž, ne vide pri njemu to znanje. To znanje prije svega nad njim nije ostavilo nikakvog traga. On priziva i priziva, govori, danas mnogo govornika, malo radnika. Ne vide pred njemu to znanje,
tragove tog zdanja, kaže, nećemo nikako dati novac. Da će ga utjerati u laž, utjerati ga od sebe. Pa šta je ljudima? Svoja srca davaju drugima. Svoja srca davaju drugima, da se drugi poigravaju s njihovim srcima kako hoće. Ne znamo njihovu biografiju, ne zna se da su sjedili pred nekim od učenih, priznatih i poznatih, da su se družili s njima, da su pisali od njih, tražili kod njih znanja. I mi opet sjedimo pred njima ili ih čak dovodimo pred sebe, da nam ko biva govore o dini islamu. Šta su islamski učenjaci rekli o govoru bez znanja? I onima koji govore bez znanja. A danas je takvih, nažalost, ogroman broj. Prije svega poznati su vam, spominjali smo ovdje jedne prilike, kuranski ajeti koji govore o tome. I brojni su. Jer je ova vjera, čuli ste, ogromna blagodat. I nju treba tražiti jasno saznanje. Zato Allah subhanahu wa ta'ala na mnogim mjestima u svojoj knjizi upozorava na govor o vjeri bez znanja. Da se vjera ne predstavlja da ne istrava način. Pa vam je poznato da Allah subhanahu wa ta'ala u suri Al-A'raf, 33. ajetu, zabranjuje da se govori o vjeri bez znanja. Da se govori o Allahu bez znanja. إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. رتي دويتا موي غوسبودار زبراني تايني يا ونيراز زبراني غري زبراني نفرات neopravdano primjenu sile. Zabranjuje je da mu nekoga smatrate ravnim o čijoj dozvoljenosti on nije objavio nikakav dokaz. I zabranjuje je da o njemu govorite bez znanja. Zabranjuje je da o njemu govorite bez znanja. Pa je poznato, često sam spominjao i upozorao vam na ovu bolest vašu. Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala u svojom jednom dijelu Ilamul Muqrinin u komentaru ovoga ajeta kaže Allah je spomenuo ove grijehe, razvrat, zatim općenito sve grijehe, zatim nepravdu, zatim širk, govor o Allahovoj vjeri bez znanja, spomenuo ove grijehe i poredao od najlakšeg do najtežeg. Poredao od najlakšeg do najtežeg. Pa po Ibnu Qayyimu rahimahullahu ta'ala najteži grijeh jeste govor o Allahu bez znanja. Govor o Allahovoj vjeri bez znanja. Pa onaj koji bude govorio o Allahovoj vjeri bez znanja, on će upasti u sve prethodno spomenuto, za sigurno. Pa također kaže Allah subhanahu wa ta'ala وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ يَيْلُ. Ne govori ono što ne znaš. Ne povodi se za onim što ne poznaješ. إِنَّ السَّمَا وَالْبَصَا وَالْفُعَادَ كُلُّ لَكَ كَانَ مَسْهُولَ. Doista i za sluh, i za vid, i za razum, za sve će se biti pitan. Kaže Imam Šafija, rahimahullahu ta'ala, obaveza je učenima da ne govore osim ono što znaju. Učeni koji imaju znanje, kada budu upitani o nečemu što ne znaju, njima je obaveza da se ustegnu od toga što ne znaju, a kamo li oni koji nemaju znanje? Kamo li oni koji nisu sjedili i učili tražili znanje? Kaže Ibn Hazm, rahimahullahu ta'ala, nema štetnije pojave za islamsko znanje, za znanje o vjeri i za njegove nosioce znanja, dakle u dini islamu, od onih koji se pripisuju njima nisu od njih. Od onih koji se pripisuju njima nisu od njih. Oni su neznalice, misle da nešto znaju. I oni čine nereda, misle da uspostavljaju red. Misle da popravljaju, a u stvari kvare. Ibn Taymije, rahimahullahu ta'ala, kako je zabilježeno u njegovim tekstama u 22. tomu na 240. strani, kaže: nikome nije dozvoljeno da govori o vjeri bez znanja. Nikome. Kao što je poznato, Allah dželle ve ala prijeti poslaniku alejhi salatu vesselam.
govori njemu. Jel tako? Govori, odnosno nama o njemu. وَلَوْ تَقَوَّلَ عَلَيْنَا بَابَ الْأَقَوِينَ Da je on onama iznosio nekakve izmišljatine. Da je od nas prenosio nama, govori ono što nije istina. Mi bismo ga ščepali desnicom za njegovu žilu kucavicu i presjetili. Poslaniku Muhammedu a.s. nije bilo dozvoljeno da kaže nešto po neznanju. Zar da to bude nekome od nas dozvoljeno? Kaže, nikome nije dozvoljeno da govori o vjeri bez znanja. Niti je dozvoljeno da pomogne onoga koji govori o vjeri bez znanja. Ovo je odgovor i šarat onima koji su me davno pitali i pitali za određene osobe. Nije dozvoljeno da govorimo bez znanja, niti nam je dozvoljeno da pomognemo one koji nemaju znanja govori o vjeri. Kao što nije dozvoljeno da se u vjeru uvede ono što nije od njih. To dozvoljeno? Ne. A budemo li dovodili takve ljude koji govore o vjeri bez znanja, neka dobro znamo da ćemo imati itekako na njih stvari u vjeru. Kaže također u 22. tomu, na 227. strani. Onaj ko bude govorio po neznanju i po onome u čemu se razilazi sa imamima vjeri, dakle sa učenim ljudima, takvo, ukoliko ustraje u tome, treba odgojiti i zabraniti mu da to govori. Onaj dakle koji bude govorio, a nema znanja. Zna se, nije učio, nije sjedio, nikomu nije potvrdio znanje, bez obzira, on hoće da sjedne za stolicu, hoće da sjedne u stul, da se popne na mimber i da vazi koliko ustraje, treba upozoriti na njega. Treba mu to zabraniti, odgojiti. Kaže mu te mjera. I kaže također, kako je zabilježeno u 10. tomu na 449. strani. Ko bude govorio o vjeri po neznanju, taj je lažac, taj je kradljiv. Onaj ko bude govorio o vjeri, pričao o vjeri po neznanju, taj je lažac. Makar i ne namjeravao laž, makar imao najljepše namjere. Da postakne, da probudi emocije kod braće, da malo podigne im ambicije. Zna da nema znanja, zna da nije ni pred kim savio svoja koljena, pisao kuranske ajete i hadise, ponavljao, obnavljao pred tim učenim. Zna kakav je lažac, makar i ne namjeravao da laže. Kao što je došlo u hadisu, kaže Ibn Tejmije, spomni hadis kod Buhari i kod Muslima, da je žena po imenu Sebija el-Eslemija, dakle Sebija iz plemena Eslem, supruga Sada ibn Hawle. Ostala iza svoga muža, trudna. Međutim, pred sami port, Sad ibn Hawle umro je pred sam njen port. Pa se ubrzo nakon njegove smrti porodila. I jedan je rekao, koji nije imao znanja, rekao, nije tebi dozvoljeno, ti trebaš da sjediš u kući, nije ti dozvoljeno uljepšavanje, udaja, sve dok ne istekne ti iddet. Sve dok ti ne istekne iddet. U stvari nije bila trudna, nije bila trudna. Nego je dakle umrlo. Nego je čovjek umro, dakle, dao je razvod, dao je talak, a dakle, umro je. Pa je rekao, ne, ti moraš da čekaš, dakle, iddet. Pa je rekao poslanik, čekaj kako došlo, nije, to što je hadis ovako. Znači, da se porodila odmah nakon smrti muža. Porodila se nakon smrti muža. Pa je rekao ne, idete je 4 mjeseca, kada umre, 4 mjeseca i 10 dana. Ti moraš da sjediš 4 mjeseca i 10 dana. Pa je poslanik Ali sam rekao, slagao je Ebu Senabil. Taj čovjek zvao se Ebu Senabil. Slagao je Ebu Senabil, tvoj idet je istekao sa porođajem. Bila je trudba, pa je čovjek umro, ovaj kaže ne, nije namjeravao, on je mislio dakle da je to ispravno, da sad kada umre, to jeste, ukoliko žena nije trudna, kada joj umre muž, njen idet je 4 mjeseca i 10 dana. 4 mjeseca i 10 dana, treba da čeka, ne može da se uda, prije toga. Međutim, ukoliko je bila truda, čim se porodi, njen ide završao. Makar dan, 2 dana ili mjesec dana, nakon smrti muža, je li to odbija. Pa je rekao ovdje,
čime dokazuje šehr Islam Ibn Taymiyyah, slagao je kezebe Ebu Senab. Slagao je Ebu Senab. Pa dakle, ne bi trebalo govoriti po neznanju. Ne bi se trebalo čovjek upuštati i govoriti jeli po neznanju. Kakve bismo trebali imati osobine, odnosno kakve treba tražiti osobine kod čovjeka koji govori o vjeri? Prije svega, dakle, bogobojaznost. Posebno, dakle, bogobojaznost u dostavljanju vjeri. Svakako, dakle, u drugim segmentima njegovog života, ali naročito u dostavljanju vjeri. Da se boji Allaha subhanahu wa ta'ala da ne kaže ono što ne zna. Da ne govori po neznanju. Ono što zna, zna, odgovori, ono što ne zna, kaže Allah i njegov poslanik najbolje zna. Dakle, da se boji Allaha subhanahu wa ta'ala za sve što kaže. Sutra će ga Allah pitati za malu i za veliku stvar. Pa kada bude upitan nešto što ne zna, kaže ne zna. Poznat vam je dobro slučaj imama Malika, rahimahullahu ta'ala, da je bio upitan 40 pitanja. Odgovorio na 4 pitanja. Na ostala rekao, ne znam. Ne znam. A čovjek došao, sakupio pitanja po svom selu, po svom mjestu. I prevalio velik put da dođe do imama Malika. Nemaju učenih ljudi, došao, sakupio pitanja, sjeo pred imama Malika. I iznio mu pitanje, ima mali odgovorio samo na četiri. Kaže, pa šta ću ja? Pa ništa, kaže, reci da mali ne zna. Kaže, ja ću ostati 7 dana ovdje u Medini, pa će doći opet za te vidu. I čovjek ostao i došao kroz 7 dana, kaže, o, ima, mali ke, ja trebam da idem nazad. I mali odgovor, kaže, reci svojim mještajima da mali ne zna. Mali ne zna. Ne zna odgovore na tam pitanje. Kaže, kada je Abdullah ibn Omer, radi Allah, anuma, bio upita nešto što nije znao, rekao je, ne znam, da ja kažem da znam. Kada je on, ashab Abdullah ibn Omer, radi Allah, anuma, govorio, ne znam, zada Malik kaže, ne znam. Prenosi se čak od njega, kako se bilježi u jednom malikinskom dijelu, Tartigu Medarik, kaže, o jednom pitanju već razmišljam 10 i nekoliko godina. Tražim odgovor na njega. O jednom pitanju već razmišljam, tragam za odgovorom više od 10 godina. Ibn Mas'ud radijallahu ta'ala kaže, dosta je čovjeku znanja da se boji Allaha subhanahu wa ta'ala. I dosta je čovjeku neznanja da se umisli svojim znanjem. Dosta je bogobojaznost strahu da Allaha u govoru, u djelu, da se boji Allaha subhanahu wa ta'ala. Dosta je čovjeku znanja. A dosta je neznanja da se vidi njegovo neznanje, da se dakle, obmane svojim znanjem. Da on nešto zna i da se diči tim svojim znanjem. Također imam šadi i rašte da Allah je rekao, ali jeste onaj koji se boji Allaha. Nahaj, rahimahullahu ta'ala, kaže, prije, kada bi tražili znanje, kada bi jedan dolazio kod drugog, kada traži znanje, gledao bi u njegov namaz. Pratio bi kako planja. Pratio bi ga kako se ophodi s drugim. Pratio bi njegovo stanje. Tek bi onda sjeo pred njega. Pratio bi kako je njegovo stanje. Koliko se boji Allaha subhanahu wa ta'ala u svome namazu. U svom postupanju s drugim ljudima, koliko je pravedan. Poznat vam je slučaj imama Buharija, tako kada je vidio čovjeka da vabi životinju na praznu posudu. Da doziva životinju na praznu posudu. Toj posudi nije bilo hrane. Pa je ostavio, nije htio od njega uzimati hadise. Iako prinosi hadise od poslanika Muhammeda, ali je zelo sam. Kaže, kad nju vara, zar ga mene ne prevedi? Kad bi uvara da na mene ukrevat, kažu, dakle, učenici, ovo što vam prenosim nije ništa od mene. Trudio sam se da čujem, prenesem, saberem šta su učenjaci govorili. Kod koga treba sjediti i od koga treba uzimati.
A druga osobina, kažu da je dotični učio kod velikih učenjaka, priznatih i poznatih učenjaka, ili dakle nalazio se na tom mjestu. Dakle, učio kod njih ili od njih ili od njihovih učenjaka. Uglavnom, dakle, da se zna da je učio na takvom mjestu kod takvih ljudi. Da ima porijeklo, da ima sene blanost kod takvih ljudi. Zašto? Kažu kako bi znao ispravno rezonovati, odvagati, rasuđivati, odlučivati kada mu budu postavljena pitanja. Dakle, da je učio pred ljudima, učenim ljudima. A ne danas, kako većina uči ili sa interneta, od šeha Google, ili tako, šeha Google, ili se sam upusti u knjige, pa čita i razumijeva kako on hoće i kako on misli da je razumio i traži i zaziva sve druge da ga ubijede da nije tako kako on razumio i slično. Kaže imam Šafija Rahimahullahu Teala, ko bude učio vjeru iz knjiga, pogazit će vjerske propise. Ko bude učio vjeru iz knjiga, pogazit će vjerske propise. Ibn Qayyim Rahimahullahu Teala kaže, nema štetnijeg od onoga koji daje odgovore ljudima iz knjiga. Koji daje odgovore ljudima na njihova stanja, na njihove situacije. Kada dođe čovjek i zatraži fetvu. Moramo razlikovati fetvu od propisa. Propis je, dakle, jedno. Ono što je jasno iz Kur'ana i Sunneta. Ima ljudi koji ne znaju, pa te pitaju za kamatu. Pa te pitaju, ne znam, za ovu. Pa te pitaju za pokrivanje i sl. Nešto što je, dakle, jasno definisano u Kur'anu ili vjerodostojnom hadisu. Ali fetva, dakle, može da se razlikuje od osobe do osobe, od njegovog stanja, podneblja, sredine gdje živi i sl. Pa kaže, nema većeg i štetnijeg čovjeka, opasnijeg čovjeka po vjeru od onoga koji daje odgovore ljudima i s njima. Dakle, treba sagledati stanje tog čovjeka, sredinu u kojoj živi, situaciju, dakle, u kojoj je se našao. Kaže se u Kan, Rahimahullahu Teala, neće čovjek biti kako treba, ispravan, sve dok ne bude znanje uzimao od njegovih nosioca. Neće, dakle, biti u svojoj vjeri ispravan, ispravno shvatiti vjeru, sve dok ne bude uzimao vjeru kod njegovih nosioca. Kaže imam Al-Zahir Rahimahullahu Teala, ovo znanje je uživalo šeref, uživalo ugled, dok se uzimalo iz usta učenjaka i dok se obnavljalo pred njima. Ali kada je zapisano u knjige, tada je otišlo njegovo znanje. I dospjelo je u ruke onih koji ga nisu dostali. Kada se znanje učilo iz usta učenih ljudi, pred njima sjedilo, ponavljalo, obnavljalo, ispitivalo, provjeravalo, ovo znanje učivalo ugled. Imalo svoju cijenu, imalo svoju jačinu, svoju važnost. A kada je zapisano u knjige, onda je došlo do svih i svi su počeli da govore o tome. I otišlo je njegovo sjeće. Kulsum el-Hitabi kaže, kada bi ušutio, slično rekao je Ebu Hamid el-Ghazali, rahmetullahi alejhima, kaže, kada bi ušutio onaj koji ne zna, nestalo bi razilaženje. Kada bi ušutio onaj koji ne zna, nestalo bi razilaženje među muslimanima. Zlatne riječi. I danas, kamo sreće je da se u Bosni pita jedan ili dvojica. Ili što je god moguće, manji broj. Dakle, onaj kome se posvjedoči znanje. Ne bi bilo ovo razilaženje među nama. Međutim, na svakom ćošku se pita, na svakom ćošku se odgovara. Zatim, bitna odrednica, koja je danas prisutna kod mladih, odnosno njena suprotnica, da nije od onih koji slijede i tragaju za olakšicama u vjeri. Da taj pred kim trebamo sjediti i učiti vjeru, nije od onih koji slijede olakšice i tragaju za olakšicama
Kad se ovo kaže, mnogi misle tu što nam sad ovaj kaže. Ali jasno stoji u hadisu Ajše da nikada pred poslanikom alejhi selam časom nisu bile izložene dvije stvari, da ne bi uzeo onu koja je lakša. Jeste, ali oba dvije su bile ispravne. I oba dvije su bile ispravne. Pa bi uzimao dakle onu koja je lakša. Zbog čega? Isto dakle, prema nama. Da ne bi nama otežao. Ma ne bi nama otežao. Jer svako od nas može činiti ono što je lakše, tako nije svako kada da čini ono što je teže. Ali ono što je lakše možemo svi učiniti. Ali su oba dvije bile ispravne. A tragati za svim onim što je rekla ulema, makar i ne imali dokaz, i ne smiješ nikome ništa prigovoriti, neko je tamo rekao, može i tako. Pa makar dakle davao odgovore po slabije mišljenje. To je dakle nešto što je danas prisutno i nešto što nas odvodi Allah na dobro. Da nas kažu, ne, pusti ga, neko je od uleme rekao nešto o tom pitanju, pusti ga, neka radi, nemoj mu prigovarati. Ako ima dokaz za to od poslanika, ali i salatu sam, ehlan ve sehlan, širokih prsa prihvatam. Ali ako nije rekao poslanik alejhi salatu vesselam, nisu govorili ashabi o tome. Velika četverica, velika imama, svi su govorili naš mezheb, naš pravac je vjerodostojan hadis. Vjerodostojan hadis. I svi su vraća na hitab i na sunnet. Ebu Hanifa rahimahullahu ta'ala je rekao, ne priliči ni jednom muslimanu da uzme, prihvati se mojih riječi, dok ih ne uporedi sa Kur'anom i sa hadisom s kojim je Allah jedino zadovoljen. Imam Malik, pokazujući u pravcu kabura Allahov poslanika, alejhi salatu vesselam, kaže, od svakoga se uzima i odbacuje osim od njega. Od stanovnika ovoga kabura, od njega se sve uzima. Od svih drugih se uzima i odbacuje. Uzima što je u skladu sa njegovim govorom, govorom poslanika alejhi salatu vesselam, odbacuje što nije. Šafija kaže učenjak ima hadisa, ukoliko Šafija, rahimehullahu ta'ala, za kojeg se kaže da je okoristio ummet Muhammed alejhi salatu vesselam kao što sunce koristi svakodnevno ljudima. Kaže, ukoliko vidite da se moje riječi razilaze, o muhadisi, s onim što vi pišete, onda moje riječi odzivaju. Onda moje riječi odzite. Imam Ahmed kaže onima koji su pisali od njega, sjedili, učili pred njim, kaže, nemojte pisati od mene, već se vratite i uzmite da te sam ja uzim. Iz hadisa Allahov poslanika, ali i salam česu. Dok danas, jeli, imamo svakakvih mišljenja. Svakakvih mišljenja. Kaže šejh, čuli smo za njega Abdul Mahsin al-Abbad, jedan kako drugi kažu za njega šejhovi, jedan od da je živio dakle u vrijeme ashaba, zasigurno dakle da bi bio jedan od posebnih. Kaže, onaj koji dadne odgovor po slabije mišljenje, onaj koji bude upitan, pa ti odgovori po slabije mišljenje, dakle zna šta je ispravno, kaže se rađih, prioritetnije mišljenje. Imaju druga mišljenja, neko u dolemi im rekao ovo, neko ono, ima dokaze, ali se na kraju, pazite, ima dokaze. I drugo mišljenje, i treće mišljenje, često imaju dokaze, ali se nakon proučavanja dokaza ispostavi da su dokaze ispravni, jači, to je prioritetno ispravno mišljenje. Kaže, ko dadne odgovor po slabijem mišljenju, taj je dao odgovor po neistini. Taj je dao odgovor po laži. A kamoli da dadne odgovor i da pusti ljudima, da im dao slobodu, nema nikakvog dokaza. Dokaz na drugoj strani, Kur'an ili vjerodostojan hadis govori suprotno. Pa rekao, dakle, da nije od onih koji slijede olakšice i koji dozvoljavaju mnogo šta, proširuju mnogo šta. Pa danas, dakle, imamo ljudi koji kažu da se ne mora klanjati svaki rak. Imamo koji kažu da može se naklanjati. Kad dođeš kući, naklanjaj sve. Ne mora žena biti pokrivena. Radi na mjestu ili odgovornom mjestu, ne mora biti pokrivena. Čuli smo u zadnje vrijeme, tako pozivaju se odgovorni, međutim mi se, ne znam, jesu se oglasili, o imamstvu žene.
No tako, imamo u zadnje vrijeme, pojavila se i ta feta da žena može predvoditi u namazu muškarce. I to prolazi. I to prolazi. I slične, jel, stvari imamo danas. Oblačenje žena na svakakav način, bitno, dakle, da nije toliko tijesno. Može i hlače, može i tunika, bitno da nije toliko tijesno. To što je muška odjeća, što je Allah, poslanik alejhi selam, prokleo žene koje se oblače kao muškarci, muškarce koje se oblače kao žene, to nije toliko bitno. To je samo toliko bitno. Ibn Mufleh, rahimahullahu ta'ala, kaže, zabranjuje se mufti, dakle onome koji daje fetve, da popušta u svojim fetvama, da daje fetve po slabije mišljenje. I zabranjuje se drugima da ga slijede ukoliko se zna za takvo njegovo stanje. Zabranjuje se drugima da ga slušaju, da ga slijede i da prihvate i takve žene. Pa ako nije došlo, uskoro će doći vrijeme da se i muftije, ne mislim samo. Već dakle sve oni koji govore, a nemaju znanja, ili popuštaju da se upozori na njih. I da se zabrani drugima da ih slijede. Imam Euzari kaže, ko bude uzimao iznimne stavove učenjaka. Dakle, ima neko je rekao, kako jedan kaže, da ne spominjem, jedan kaže, stavite u svoj statut, ne znam, u svoj zakon, šta već pišete, svoj pravilnik, što god se poklapa po ovom zakonu. Ja ću vam donijeti da je neko iz tih šerijatskih pravnih škola rekao tako. Nije problem. Stavite što god hoćete, kako god hoćete. Napišite, ja ću vam donijeti da je neko od uleme rekao da to može. Pa kaže imam Uzaji, ko bude uzimao iznimne stavove učenjaka, taj će izaći iz islama. Jedne godine sam bio na hađu, kada su odgovorni sjeli za okrugli stol i rekli, dajte iz svakog mezheba ono što je najlakše po pitanju hađa. Obavljanja hađskih obreda. Ko zna iz hanefijskog, iz malikijskog, iz šafijskog, iz hanbelijskog i drugih mezheba, neko od učenjaka da je rekao po pitanju ovog propisa šta je najlakše, po pitanju ovoga šta je najlakše, daj. Pa da na takav način ove godine obavimo hađa. A ima ljudi koji 15-20 godina skupljaju marku po marku, dinar po dinar, kao dunaki. Zatim, da ima iskustvo u traženju i dostavljanju znanja. Da ima iskustvo, da je dakle sjedio i da je poznat po tome, da je sjedio duže vremena, da je učio, tražio znanje i da duže vrijeme dostavljao znanja. Da ima iskustvo u traženju i dostavljanju znanja. Imam Ahmed rahimahullahu ta'ala. Od halke do halke bio je učenjak. Dostavljao bi znanje i tražio bi znanje. Dostavljao bi, podučavao bi hadise, drugima bi prenosio hadise. U drugom vremenu on bi oblazio i tražio znanje. Pitali su ga, dokad više? Maleka da staneš i s jednim i s drugim. Pa je rekao, nema. Kada prva stopa kroči u džennet, onda dakle nastupa rahat. Nema rahat. Sve dok prvom nogom ne kročimo u džennet. Ibnul Džavzi, čuli ste za njega. Ibnul Džavzi, rahimahullahu ta'ala, u 70. godinama, imao je preko 70 godina, nije se stidio da sa svojim sinom od 20 godina ide u halku i da uči znanje o kirajima. Čovjek 70 godina, imao znanje? Ogromno znanje, poznato vam je, jedan od islamskih autora koji je ostavio za sebe najviše knjiga. I to odvojenih knjiga. Na njegovim rukama stotine hiljada ljudi se vratilo dinu. Nekoliko desetina hiljada prihvatilo islam. Znalo na skupovima da se ljudi vrate u vjeru. Na njegovim skupovima po hiljade ljudi da se vratu u vjeru. U 70. godinama nije se stidio da ide na svijetni i da traži znanje. Iskerovi. Danas, nekoliko knjiga, nekoliko dersova, par pitanja se nauči i šest, sjedni, da drži predavanje. Obuče se lijepo, a šehovsku odjeću nabaci i to je to. Kaže Ibn Rushd,
rahimah Allah, da upravljete njeđu, nekada je znanje bilo u prsima, sada izgleda znanje u odjeći. Nekada je znanje bilo u prsima, a sada je Haman znanje odjeći. Vidiš ga odvukao se, ja u okričanju ti. Vidimo da izgleda šta. Po rijetu, koliko si proveo tragajući znanje, jesi li uopšte tražio, pred kim si tražio, to će nas kasnije skupo koštati. Ibn Tejmije, rahimehullahu ta'ala, kaže, najviše što ugrožava dunjaluk i vjeru, jesu nadri, govornici, pravni, doktori i lingvističar. Pa kaže, jedan nam uništi vjeru, drugi onaj doktor, ljekar, uništi živote, tijela, zdravlje, a treći nam uništi jezik kod ljudi. Zatim od osobina, onaj koji poštuje ulemu, onaj koji poštuje učeni ljudi i po dobru ih spominje, a ne na svojim vazovima protiv ovoga, protiv onoga, o ovome, o onome, u lemu, ne nekom svom savremeniku, pa hajde da čovjek misli ima nešto među njima lično. U velikoj lemu, pa kaže, jeste, ja nešto uzmem od njega, nešto ne uzmem od njega, budim da se vraćam. Ti te liki javim da znaš gdje je Bibas pogriješio, gdje je potresio, gdje si bio do sada. To je srce čitano, čitano Bibas, to je srce. Kaže drugi, ne treba nama ulema, možemo mi bez ulema. Dobro, otvori Kur'an, ne zna račke jezik, otvori Kur'an, gdje mi reci šta piše ovdje. Šta piše ovdje, prijevod, on otvara besima. Šta je sad, eto makar ti je besima ulema. Kod besina učiš, korpus. Neko ti treba. Ima, dakle, mora da se ima respekt prema učenim ljudima. Poznato vam je, prije svega, u hadisu kod imama Ahmeda, kaže Allah, poslanik alejhi selam, nije od nas u jednom rivajetu, u drugom, nije od moga umeta, nije od mojih sljedbenika onaj koji ne poštuje naše starije, koji nije milostiv prema našim mlađima i koji ne zna za pravo našoj učenom, koji ne poznaje pravo našeg učenog. Kažu danas, mi smo ljudi i oni su ljudi. Mi smo ljudi i oni su ljudi. Nisu oni bili vjerovjesnici, poslanici, šta je, oni su ljudi. Međutim, ogromna je razlika između nas i njih. Poznat vam, ko je rekao ove riječi? Rekao je Ebu Hanifa, rahimahullah, htjela ove riječi. Mi smo ljudi, oni su ljudi, govoreći za tabine. Govoreći kako, na koji način Ebu Hanifa, rahimahullah, htjela je dao odgovor. Kako je dolazio do rješenja? Pa prije svega kitab, što dođe u kitabu, jasno, tome se prepušta. Što dođe u sunnetu, tome se prepušta. Što dođe od ashaba, ovo je rekao kada je sjedio s tabinima pred ashabima učio. Ali kaže ono što dođe od tabina, i on je bio tabin, pa je rekao, oni su ljudi, mi smo ljudi. Živim s njima. Što da slušam njega, mogu ja da kažem to isto. Učimo kod ashaba. Nije rekao za ashabe, nije ovdje riječ rekao za ashabe, oni su ljudi, mi smo ljudi, ne? Već je rekao za svoje. Za svoje, za te savremenike, tabine. Dakle, zasigurno postoji razlika između nas i njih i moramo ih poštovati. Je li tako? Allah subhanahu wa ta'ala u suri Al-Hashr spominje osobinu onih koji dolaze nakon prvih generacija. Da dove za njih, da od Allaha subhanahu wa ta'ala traže da se smiluje njima i jer nam. Da se mi trebamo da pretražiti Allahu milost za njih i za nas. Spominjati ih po dobru, je li i slično. Kada su kasni u kasnim generacijama, iza treće generacije ili u trećoj generaciji, govorili za ashabe, za tabine, kada se spomenu oni, mi se osramotimo. Kada se spomene njihovo znanje, kada se spomene njihovi bavi, njihova bogobojaznost, mi se sramotimo. To su govorili tabi tabini, ili nakon njih. Treća, četvrta generacija, što vam mi kažemo? U trećem hidžreskom stoljeću ovo je rečeno. Kada se spomenu prethodnici, mi se osramotimo. Šta da mi kažemo sada u 14. 15. stoljeću? Mi smo ljudi, oni su ljudi. Oni govore, mi možemo govoriti. Ko su oni? Je li sliješno?
kaže jedan od prethodnika, Ebu Amr ibn Ala, mi smo sprem onih koji su bili prije nas poput onih žilica u korijenju. Korijen, poznam se, ima onih žilica. Kaže, mi smo poput tih žilica, oni su poput visokih krošnje. Eto kakvi smo mi spremni. Mi smo dole negdje, prašini dole, duboko, zemlji. Ne trebamo da izdržimo svoje glave, oni su toliko visoki. Poput visokih krošnje. Također, dakle, od onih pred kojim trebamo sjediti i tražiti znanje, trebaju da imaju pri sebi osobinu, dakle da su oni koji sebi ne prizivaju ugled, da se ne uzdižu svojim znanjem, da se ne hvališu svojim znanjem i sl. Zatim, da su to oni koji bježe od položaja, od vođstva. Ono što je najbolje jeste vjera. Dostavljanje vjere i pozivanje vjere, to je najbolji ugled i položaj. Svakako je da slijede kitab i sunnet, da ih razumijevaju kako su to činili prethodnici, ashabi i tabiini, da se drže u pokornosti Allahu dželle veala i da su daleko od novotarija. Da ne čini novotarija, da ne uvode novotarije u vjeru. Dakle, bitna odluka. Jer očekujem da mi prigovorite i neki su prigovorili i kazali su dobro, dolazi ovaj, dolazi su ti, peti, deseti, dolazite svi i kažete, mi govorimo po kitabu i po sunnetu. Kada govorite nešto, kažete, rekao Allah, rekao poslanik, jeste, to je prisutno, ali treće, nije kod mnogih prisutno. A to je dakle, rekli su ashabi po pitanju ovog kuranskog ajeta i po pitanju ovog hadisa. Da se razumijeva Kur'an i hadis kako su razumijeli ashabi. Oni su svjedočili objavi i primjeni te objave praktično. To kur'anskog ajta. Oni su svjedočili izricanju hadisa i primjeni tog hadisa od strane poslanika alejhi salatu vesselam. A mnogi, jeste rekao Allah, rekao poslanik, ali razumijevaju kako oni hoće. I to je bitno. Onaj koji želi da vazi, da ljudima govori naravno da to o propisima, i da izdaje od srca mora dobro da poznaje riječi i djela ashaba. Riječi i djela ashaba po, dakle, dotičnim propisima. I na kraju, kako je naslovljeno predavanje, rekao je Muhammed ibn Sirin, doista je ovo znanje vjera. A dobro gledajte od koga uzmanje svoju vjeru. Drugi je rekao, doista je tvoja vjera, tvoje mjesto i tvoja krv. Doista je tvoja vjera, tvoje meso i tvoja krv. Da li će tvoja krv i tvoje meso rasti i uživati i živjeti kako treba, ili će dakle kasnije goriti sve to. Zato dobro gledajte od koga uzimate svoju vjeru. Dobro gledajte od koga uzimate svoju vjeru. Stat ćemo ko Bogu ovdje u ovdje ime. Ko ima neko što je bitno, koje je to su kako je